podjela duši u datom odnosu. Prvi zadatak, data je duš AB, odrediti na njoj tačku M tako da je AM naprema MB jednako 2 naprema 3. Znači, tačkom M je duš AB podeljena u odnosu 2 naprema 3. Nacrtamo duž AB i onda crtamo pomoćnu pravu iz tačke A, na kojoj crtamo 5 jednakih delova, zato što imamo 2 naprema 3, to je ukupno 5 delova. Ako bi spojili posljednju tačku na ovom crtežu, tačku G sa B, i povukli paralelne linije sa pravom BG kroz tačke, ove podelili bi duž kroz tačke CDEF, podelili bi duž AB na 5 jednakih delova. A nama je dovoljno samo da provučemo paralelu kroz D i ona će deliti AB u odnosu 2 naprema 3. Drugi zadatak je podeliti duž AB na 5 jednakih delova. Zapravo možemo i na ovom crtežu pokazati, samo trebamo na pomoćnoj duži, znači nacrtati 5 tačaka, posljednju tačku spojiti sa tačkom B i crtati paralele kroz tačke C, D, E, F. I ovim smo podelili duž AB na 5 jednakih delova. I treći zadatak glasi podeliti datu duž AB tačkama C i D, tako da je AC naprema CD naprema DB jednako 4 naprema 2 naprema 3. Na pomoćnoj duši koja polazi iz tačke A crtamo iste duži, iste segmente, a ukupno ih ima 4 plus 2 plus 3, znači 9. Nacrtamo duž AB. I pomoćnu pravu koja polazi iza, i na njoj 9 jednakih duži. Posljednju tačku, znači 9, spojimo sa krajnjom tačkom duži, sa tačkom B. Pošto delimo od A do B 4 naprema 2 naprema 3, to znači kroz četvrtu tačku, počevo da vučemo paralelu. Naprema 2, pa još kroz šestu tačku.